Sinoć je došlo do tuče između Filipa cara i Ivana Marinkovića kada je Filip udario Ivana. Obezbeđenje je pratilo njih dvojicu koji su ušli nazad u Belu kuću uz pretnje policijom i diskvalifikacijom, te je nastao novi haos. Ivan je tokom svađe pominjao da će Filip morati da se opravda, uz reči vidjet ćemo posle. Na Facebook stranici pojavila se objava gdje je pisalo da je policija navodno bila u Šimanovcima, kao i da je Ivan dao izjavu. Bravo, bila policija, Ivan dao izjavu, pisalo je u objavi. Podsjetimo, Filip je već imao problema sa zakonom, gdje je pominjao da je na uslovnoj kazni, kao i da ne smije da mu se desi fizički okršaj. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.